Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Epidemijska situacija je upozoravajuća. Za nedelju dana registrovano je gotovo 102.000 zaraženih osoba. Potvrđena su i dva slučaja subvarijante Omikron soja Stealth. Lekari kažu da je mnogo zarazniji i da se pretpostavlja da ne daje težu kliničku sliku. Virusolog Tanja Jovanović kaže za RTS da je primećeno da ima nešto više lažno negativnih antigenskih testova u slučaju nove stealth podvarijante Omikron soja. Ipak ne očekuje novi šesti talas epidemije, jer se kod stealtha ne radi o novoj varijanti virusa, već o podvarijanti Omikrona. A kada je u pitanju epidemiološka situacija sa koronavirusom u Staropazovačkoj opštini, prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u poslednje 24 sata zaraženo je još 57 osoba, dok je broj trenutno aktivnih sada nešto ispod 1000, tačnije 982. Na dnevnom redu sutrašnje 17. sednice aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova nalaze se finansijski planovi svih javnih ustanova i mesnih zajednica za 2022. godinu, koje su ove institucije uskladile sa budžetom osnivača opštine Stara Pazova za tekuću godinu. Odbornici će razmatrati odluke o angažovanju eksternog revizora za reviziju završnog računa budžeta opštine Stara Pazova za prošlu godinu. Odbornici će takođe ispraviti pogrešno upisan naziv ulice u katastarskim planovima Janka Sikore u Jana Sikore, kako je pravo ime prvog Slovaka Staropazovčanina koji se pridružio narodno-oslobodilačkoj borbi. I Belegiš bi trebalo da dobije nove nazive dve ulice. Tako će ulica Vojačka da se prostire od Karađorđeve do raskrsnice sa ulicom Save Vukelića, dok će se ulica Save Vukelića produžiti do parcele 87 vikend naselja u ovom mestu. Odbornici će imenovati članove školskog odbora tehničke škole iz redova lokalne samouprave, dok će vršiocu dužnosti direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović i zameniku javnog pravobranioca biti produžen mandat. Na dnevnom redu naći će se i pretres predloga rešenja o pribavljanju nepokretnosti u Novim Banovcima za potrebe proširenja groblja. Poslednja tačka sednice je rezervisana za odbornička pitanja i odgovore. Za penzionere u Srbiji, njih nešto više od 1,66 miliona, koliko ih ima na platnom spisku Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, sutra će početi isplata državne pomoći u iznosu od po 20.000 dinara. Kako je ranije objašnjeno iz Fonda PIO, novac će dobiti penzioneri kojima je rešenjem o ostvarivanju prava na penziju utvrđen datum korišćenja zaključno sa 31. januarom 2022. godine, bez obzira na datum donošenja rešenja. U Domu kulture u Surduku sinoć je održano predavanje za poljoprivrednike koje u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom službom Sremska Mitrovica organizuje opština Stara Pazova. Stručnjaci iz nadležne stručne službe Sremska Mitrovica su predstavili poljoprivrednim proizvođačima potrebu uklanjanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja koje se već nekoliko godina organizuje, a sa istom će se i nastaviti. Zaštitom životne sredine bavi se i druga tema. Pregled tehničke ispravnosti prskalica i atomizera koje doprinosi uštedi pesticida govorili su o prednosti uzorkovanja zemljišta i knjizi polja koja bi u dogledno vreme trebalo da bude obavezna, a znači vođenje kompletne biljne proizvodnje. Predstavnici Razvojnog fonda Vojvodine su ujedno predstavili aktuelne kreditne linije za podsticaj poljoprivrede. Prošlo je 5 godina kako se Stefan Subotić iz Belegiša bori sa limfoblastnom leukemijom. Stigle su nove informacije iz Kila i Flensburga, gde se mladi Stefan leči već neko vreme. Stefanova transplantacija ćelijama je uspela i uništene su ćelije raka, međutim koštana srž ne radi. Neophodna je nova terapija majčinim ćelijama kako bi se koštana srž podstakla da stvara sve što treba kako bi došlo do izlečenja. Ovaj novi zahvat iziskuje novih 50.000 evra i novu finansijsku pomoć. Zato pošaljite za Stefana 360 na 3030.
Nove kamere, softveri i uređaji koje poseduje saobraćajna policija sve više pomažu u registrovanju i kažnjavanju bahatih vozača. Unapređivanjem i osavremenjivanjem opreme za kontrolu saobraćaja, srpska policija radi na povećanju poštovanja propisa, ali i bezbednosti učesnika u saobraćaju. Policija tokom pojačane kontrole saobraćaja koristi stacionirane kamere, sisteme za prosečno merenje brzine, mobilne informacione sisteme, radare, presretače, aparate za proveru prisustva droge i alkohola. Iz Agencije za bezbednost saobraćaja ocenjuju da je opremljenost policije doprinela poštovanju propisa, ali i povećanju bezbednosti u saobraćaju. Vernici Srpske pravoslavne crkve na današnji dan slave veliki crkveni praznik posvećen Svetom Jovanu Zlatoustom, praznik prenosa moštiju Svetog Jovana Zlatoustog, velikog učitelja pravoslavlja iz 4. veka rodom iz Antiohije, inače jednog od sveta tri jerarha. Ovo je dan molitvenog sećanja na prenos moštiju ovog svetitelja iz jermenskog sela Komana, gde se kao izgnanik upokojio u Carigrad, gde je ranije bio patrijarh. Zbog svog umeća besedništva nazvan je Zlatoustim. Ostavio je i brojna pisana dela. Sutra ujutro ponegde po kotlinama magla. U toku dana sunčano i toplo vreme. Vetar slab južni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura od minus 3 do 4, a najviša dnevna sutra će ići čak do 17 stepeni. Toplo za ovo doba godine biće i narednih dana. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!